subotu večer u kafiju Kreca na Pelerinu, muzika uživo, Kasim Bosnić Kale sa svojim bendom nastupa. Bilo je prve dne da će biti jedna gošća sa orkestrom i sada Kasim Bosnić Kale. Sledi muzička želja, stiglo pitam SMS-a Asi, Aco Pejović, pardon, ovo vino. Odluka, dopušteno je da se izgradi 500 novih stanova, zgrade i trgovi. Nadaju se da će uljepšati ovaj do sada najružniji po izgledu u Göteborgu tu postavu čitalaca GPA. Šta vi kažete, kako je stanje na Opal Torijetu? Slušate radio GBG, ako imate neku muzičku želju, SMS. Wow, fešan lijep. Thank you.